Država nema nameru da prodaje Dunav osiguranje, izjavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić tokom jučerašnje posete štanda ove kompanije na sajmu automobila. Vučić je nakon otvaranja sajma tokom obilaska štandova izlagača zastao kod štanda kompanije Dunav osiguranje, gde mu je predsjednica nadzornog odbora Tatjana Vukić rekla da je zadovoljna poslovanjem i da je ta kompanija lider u osiguranju od autoodgovornosti, kao i da u autoosiguranju drži oko trećine tržišta. Morate da se borite, nemamo nameru da prodajemo Dunav. Imajte to u vidu i samo da podižete udeo u tržištu, poručio je Vučić predstavnicima kompanije. Osim Vukićeve, predsjednika Srbije na štandu dočekali su i predsjednica izvršnog odbora Dunav osiguranja Ivana Soković i članovi izvršnog odbora Miloš Milanović i Bojan Rejičević.